Šesta sezona zadruge se uveliko zahuktava. Ulazak Filipa Cara na velelepno imanje će definitivno uneti nemir u Šimanovce. Kako prenosi domaći mediji, produkcija je već isplanirala ulazak Filipa Cara, a zadrugari nemaju pojma kada će se to desiti. Filip Car će navodno postati takmičar šeste sezone zadruge u utorak 29. novembra i to za vreme žurke u zadruzi. Inače, s obzirom da su vanredna ubacivanja subotom ili petkom, ne sumnjamo da će se zadrugari, ali Maja Marinković, skameniti kada ga ugledaju na kapiji imaginarijuma.